traže natrag? Zašto sada kada smo odlučili da ne ćutimo i da se borimo za Srbiju protiv nasilja? Guvernul cere bursele înapoi de la studenți belgadeni, cerușine. Nikada ne smemo zaboraviti šta nas je ovde okupilo. Pozivam vas da više nikad ne ćutimo na nasilje, da nikad više ne okrećemo glavu na drugu stranu i da nikada više ne očekujemo da će neko drugi da reši probleme našeg društva. Duva, fi nimeni altcineva să ne rezolve problemele, noi singuri trebuie să luptăm. Još jednom vam dajem reč. Mi studenti bit ćemo u prvim redovima. Noi studenți vom fi în primele rânduri în această luptă pentru Nemojte da societatea brinete. normală. Koliko god se trudili da učine da poželimo da odemo odavde, obećavamo da nas niko neće pomeriti. Ostaćemo ovde sve vreme. Studenții nu vor renunța, vor fi aici. Ostaćemo danima, satima, Na barikadele godinama, luptei. sve dok telefon ne prestane da zvoni kao i crni bombarder. To, bravo!